41. redovna sjednica gradskog vijeća najavljena je za sutra sa početkom u 14 sati. Na dnevnom redu ove sjednice između ostalog će se naći. Prijedlog izmjena i dopuna budžeta grada visoko za tekuću godinu, kao i prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o izvršenju budžeta za ovu godinu. Četvrta tačka dnevnog reda je prijedlog izmjena i dopuna programa kapitalnih ulaganja u infrastrukturu iz budžeta grada Visoko i kapitalnih ulaganja viših nivoa vlasti za 2024. Na 41. sjednici Gradskog vijeća vijećnici će razmatrati i prijedlog zaključka o davanju saglasnosti na prijedlog izmjena programa ulaganja sredstava iz Fonda za zaštitu okoline Zeničko-Dobojskog kantona na području grada za tekuću godinu. Još jedan prijedlog odluke je na dnevnom redu, a to je prijedlog odluke o davanju ovlaštenja gradonačelniku za potpisivanje pod ugovora o grantu za projekat Vodovod Visoko. Naredna tačka dnevnog reda je prijedlog odluke o dodjeli nagrada vrhunskim sportistima sa područja grada Visoko za ostvarene rezultate na međunarodnim takmičenjima. Vječnići će sutra razmatrati i prijedlog odluke o davanju na korištenje i održavanje motornog vozila u vlasništvu grada Visoko javnom komunalnom preduzeću Visoko. Na dnevnom redu je i prijedlog odluke o dopuni odluke o načinu korištenja i raspolaganja stanovima u vlasništvu grada Visoko. Vječnici će sutra utvrditi i prijedloge odluka o dodjeli javnih priznanja Grada Visoko za tekuću godinu. Radi se o dodjeli povelja Grada Visoko, dodjeli povelje Grada Visoko za životno dijelo, prijedlog odluke o dodjeli povelje Grada Visoko o proglašenju počasnim građaninom Grada Visoko. Dnevni red 41. redovne sjednice Gradskog vijeća bit će istrpljen postavljanjem vječničkih pitanja i inicijativa. 41. redovna sjednica Gradskog vijeća sutra u 14. sati u direktnom prijenosu u programu Televizije Visoko.